RTS nije donio odluku o otpisivanju dugovanja za RTV pretplatu. Desetine hiljada starih dugovanja građana koje su sudovi prosledili na naplatu javnim izvršiteljima odnosi se na neplaćene račune za TV pretplatu. Kako je za novosti potvrđeno u RTS, ukupno potraživanje javnog medijskog servisa po ovom osnovu iznosi čak 52,9 milijarda dinara, odnosno 448 miliona evra. S obzirom na to da je, na primjer, iz državnog budžeta za RTS u 2019. godini izdvojeno 2,1 milijarda dinara i da su svi njihovi prihodi od marketinga, TV takse iz državne kase u 2018. iznosili 11 milijardi, jasno je da bi javni servis skoro 5 godina mogao da živi samo od naplate ovih dugova. Izvesno je da će dužnici ove iznose, uvećene za višegodišnju zateznu kamatu troškove, morati da plate makar i prinudno, jer nacionalna televizija nije odustala od potraživanja, pišu novosti. RTS nije donao odluku o otpisivanju dugovanja za RTV pretplatu. Prosečno dugovanje po dužniku iznosi oko 25.000 dinara, poručuju iz nacionalne televizije. Takođe podsjećaju da je zakon o radio difuziji kojim je bila propisana obaveza plaćanja RTV pretplate važio sve do 2014. kada je donet zakon o javnim medijskim servisima. On sada predviđa plaćanje takse za javni servis koja se nalazi na računima za struju.